السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Huzur kaže da obećani Mesija alejsalam je u jednoj prilici objašnjavajući finansijsko žrtvovanje rekao da u svijetu osoba ima preveliku ljubav prema svom imetku i zato prema znanju i interpretaciji snova rečeno ako neko u snu vidi da mu je izvađena jetra i data, nekome to znači imetak. Ovo je razlog, on kaže, ovo je razlog što stvarna pobožnost i vjera s ciljem da to postignemo ovo znači da nećete biti u stanju postići istinske vrline ukoliko ne budete spremni i ne budete trošili najdraže stvari na Allahovom putu, ono što najviše volite. Razlog za to je, on kaže, da ljubaznost prema ljudima, prema Allahovom stvaranju i lijepo postupanje prema ovim ljudima vezano je sa trošenjem ovog imetka, a to je vezano s vjerom i bez toga vjera nije potpuna i nije potpuno ukorijenjena. On je rekao, ukoliko osoba ne daje prednost potrebama drugih ljudi, kako ta osoba može biti od koristi drugim ljudima, koristiti drugim ljudima. Ovaj osjećaj davanja koristi drugima vrlo je bitno i neophodno da osoba ima ovu odliku davanja prednosti potrebama drugih ljudima. I u ovom ajetu je ponovio aje, u ovom ajetu Allah dželešanhu je dao učenje o ovoj vrlini i on nas je uputio ka tome. Zbog toga trošenje imetka na Allahovom putu je velika sreća za osobu i ovo je također standard bogobojaznosti osobe. U ovom isječku, u ovom navodu, ovo je još jedan dio navoda koji sam također proučio, kaže činjenica je, obećani Mesija alejsalam kaže, činjenica je da Allah dželešanuhu Allahovo zadovoljstvo koje je uzrok i povod stvarne sreće ne može se postići ukoliko osoba
se ne podvrgne privremenim teškoćama. I on kaže, blagoslavljeni su oni ljudi koji s ciljem da steknu Allahovo zadovoljstvo ne brinu se i nije briga o brigama i teškoćama, jer svjetlo stalnog zadovoljstva dolazi poslije privremene patnje ili nesreće. Danas je svijet zainteresovan za imetak i s ciljem da to nagomilaju i nakupe i da to upotrebe za svoju ličnu udobnost. To je sredstvo njihovog zadovoljstva i sreće. Ali musliman vjeruje da onaj čovjek musliman koji zna shvatanje i svrhu religije, nema sumnje da nam je Allah dželešanohu dao mnoge blagodati i mogućnosti i omogućuje to ljudima. Međutim, stvarna svrha života je Allahovo zadovoljstvo. Da slijedimo put bogobojaznosti i da ispunjavamo dužnosti prema Allahu i isto tako da ispunimo dužnosti prema drugim ljudima. Allah dželešanohu je spomenuo ovaj predmet u ovom ajetu i objašnjenje toga je dao obećani Mesija alejhi selam da stvarno zadovoljstvo bude postignuto činjenjem dobrih dijela, a ne kroz gomilanje imetka. I dobrota ne postiže svoj stvarni standard dok Allah dželešanohu i njegova stvorenja ne dobiju svoja prava, odnosno vi ne ispunite prava prema njima, dužnosti prema njima onim što najviše volite. Hazreti Mesih Maud alejhi selam kaže, imetak i bogatstvo su takva stvar koju čovjek voli previše. Oni imaju veliku ljubav prema tome. Ako analizirate danas uzrok nereda i haosa u svijetu, stvarni uzrok toga je ljubav prema imetku. I oni su i pohlepa za imetkom. I onda svjetovni ljudi čak ne znaju ovu stvar, da ako i imaju mnogo imetka, kako da ga potroše, oni čak ni to ne znaju. U ovim zemljama, u zapadnim zemljama, koji se spominju kao razvijene zemlje, iako su oni među njima kod njih ima vrlo bogatih ljudi, međutim, šta su njihovi troškovi? Na šta oni troše? Ovdje, radi trošenja imetka, stvari koje oni imaju, to su kasina, kockarnice, oni tamo idu, jednostavno gube svoj novac i kockaju se. Zapravo, nažalost, i muslimanske zemlje su postale takve, da oni zapravo dolaze iz muslimanskih zemalja ovdje i oni također se upuštaju u ove besmislice i to je za njih zabava. Međutim, i u njihovim vlastitim zemljama muslimanskih imaju takva mjesta. Oni mogu otvoreno trošiti na ove stvari. Prije nekog vremena ja sam vidio u jednom magazinu bila reklama za sladoled i hotel u Dubaju je dao tu reklamu za sladoled. U jednoj čaši su bile 2-3 kugle, cijena je $820 bila tog sladoleda. Jer safran je upotrebljen iz te zemlje, to neki začin vrlo skup i tako dalje i tako dalje. I nešto je zlatno bilo stavljeno u to. Dakle, $100 da pojede taj sladoled, može cijela familija jedna jesti od toliko para, može se nahraniti.
za jedan dan. Međutim, ovi ljudi troše toliko imetka samo da bi uzeli jednu čašu sladoleda. Ovaj trošak, oni koji imaju dovoljno para, oni ne uviđaju kako da potroše te pare i kako da iz toga dobiju zadovoljstvo. Nema sumnje, ovi ljudi troše svoje pare, ali samo da bi zadovoljili svoje sebične želje, a ne da steknu Allahovo zadovoljstvo ili da čini dobra djela. Allah dželešanu kaže, i to je obećan Mesija alejhi selam objasnio, stvarna pobožnost i stvarna bogobojaznost za postizanje takve vjere s ciljem da steknete Allahovo zadovoljstvo, s ciljem da uvećate svoju vjeru, umjesto trošenja para na ove besmislice i svjetovne užitke, treba da budete ljubazni prema ljudima i da ih tretirate lijepo. Ako ovo nije slučaj, onda vi ne možete postići Allahovo zadovoljstvo. U ljubaznosti prema drugim ljudima, dok treba da vodite brigu o potrebama ljudi koji su siromašni i u nuždi, u isto vrijeme treba da uvijek imate na umu način kako da ove ljude približite Bogu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, časni Kur'an je spomenuo njegovu nemir i neudobnost i Allah mu je rekao, zar ćeš ti ubiti sebe u ovoj agoniji, u ovom nemiru, gledajući na stanje ovih ljudi. Šta je bilo to stanje? Kakvo je bilo to stanje ljudi? Gledajući na to, časni poslanik je postao jako uznemiren i zabrinut. Ovo stanje ovih ljudi je bilo stanje daleko od Boga. Oni su bili daleko od vjere. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je sebe stavljao uznemirenost samo radi toga što ako ovi ljudi ne budu vjerovali, doći će pod Allahovu srdžbu. U ovo doba isto tako. Osim ispunjavanja svjetovnih fizičkih potreba, za koje je neophodno da trošite pare i da pomažete siromašnim ljudima, istinski Ahmedi, mi imamo odgovornost i dužnost da ispunimo ove duhovne potrebe i mi zato treba da trošimo pare. Jer zadatak ispunjavanja ovog propagiranja upute Islama povjereno je obećanom Mesiji alejhi selam u ovo doba. Ta uputa koju je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem donio za cijelo čovječanstvo i za svrhu tog propagiranja, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je tako bio naklonjen i toliko imao žarku želju i osjećao se uznemireno i zabrinuto. To je vrijeme ovo je vrijeme kad su sva nama sredstva dostupna. Ovaj zadatak je povjeren časnom poslaniku, isto tako ovaj zadatak je sada onda povjeren njegovim sljedbenicima. Njihova je dužnost i odgovornost. Njihova to odgovornost, jer oni su dali zavjet, mi ćemo dati prednost vjeri nad svijetom. Bogati ljudi troše svoj novac za samo zabavu i razonodu. I to je toliko mnogo da čak ne znaju kako treba da potroše svoj novac i na što treba da potroše. Poslije ispunjavanja svih zahtjeva oni ne razumiju da preostali imetak šta da rade s tim. Razlog za to je da njihova religija, ljubaznost prema ljudima općenito su prazni. Onda
samo svjetovna, razonota i besmisleno, to su jedini putevi, za njih nema drugih puteva. S druge strane je musliman koji Allah dželešanohu kaže ne samo višak novca, nego da bi stekao istinske vrline i dobrotu, treba naređeno da troši, da čak sebe stavi u teškoću, troši na Allahovom putu i da troši od onog imetka koji najviše voli. Nema sumnje, neki bogati ljudi također troše na određene humanitarne svrhe i daju milostinju. Međutim, njihovi troškovi u poređenju s njihovim prihodom je daleko manji u odnosu na ono koliko oni primaju. Onda nema redovnosti u tome, oni to ne daju redovno. Dakle, redovno i za dobar cilj, s ciljem da to upotpunite i s ciljem da steknete vrline, samo musliman, vjernik je taj koji troši na taj način i u ovo doba džemat Ahmedija je jedan, to je zajednica vjernika i bogobojaznih ljudi koji imaju sistem i oni troše novac za tu svrhu. I oni troše novac za propagiranje islama u kojem su određena sredstva, to je zadatak širenja poruke, zatim da budemo ljubazni prema drugim ljudima, zatim da ispunimo prava drugih ljudi, odnosno dužnosti prema drugim ljudima, on troši novac za to. I jako je mnogo takvih ljudi koji se podvrgavaju teškoćama, a troše svrhe za ove svrhe. Svoj novac troši. Oni imaju uvjerenje i vjerovanje da dok ovi troškovi će, ovo trošenje će blagosloviti na Allahovim očima i steći njegovo zadovoljstvo, također znaju da taj novac moraju potrošiti na prikladan način. Ovo priznanje čak daju ne Ahmedi, da finansijski sistem naše zajednice je jedinstven. U Kebabiru naš misionar je napisao u jednom događaju i rekao kako je u Jerusalemu dva penzionisana profesora doveli su dva svoja gosta i došli su da posjete naš misionarsko mjesto u Kebabiru. I skupa s njima mi smo imali priliku da govorimo o džematu i sistemu džemata i oni su informisani o tome. Ovi gosti, bio je jedan gost koji je bio profesor koji je došao iz Austrije, ja mislim. I na kraju razgovora on je rekao, jedna stvar koja mi se najviše dopara u džematu, odnosno zajednica Ahmedijata, je da u vašoj zajednici ovaj sistem financija je apsolutno čist i vrlo dobar. I rekao je, revolucija u svijetu može se napraviti i provesti samo kroz čisti imetak. Možda je Allah zapisao u pobjedu u vaše ime. I zato vam ja izražavam čestitke. I za doprinose neophodno je čisti imetak, čisti novac. Allah je rekao, trošite od onog novca koji je čist, koji je bio zarađen kroz pravedna, poštena sredstva, a ne kroz prevaru ili neke druge nepoštena sredstva. Dakle, to onda nije prava stvar. U svakom slučaju, šta god ste zaradili na pogrešan način, onda doprinose primjenu od ovih ljudi u pogledu kojih je, barem znamo na općenit način da taj imetak nije zarađen na pošten način, na dozvoljena sredstva. Kad mi to saznamo, mi ne primamo takve doprinose. Ako ja znam o ovome, onda ili te pare budu vraćene ili taj vršioc dužnosti bude otpušten koji je primio to sa tim znanjem. U stvarnom svijetu žrtvovanje para kroz žrtvovanje, trošenje para kroz žrtvovanje, to je stvarna svrha. I ovo je. Ako se ovo kaže ljudima, baš kao što je ovaj profesor otvoreno to priznao, i ova svjetovna osoba je bila u stanju da to prepozna, da ljudi koji će napraviti revoluciju u svijetu, to su ovi ljudi koji tako rade, koji tako djeluju na poštenim sredstvima. Dakle, sve dotle dok su vaše namjere pobožne i čiste i ukoliko
nastojite da zaradite svoj imetak čisto na pošten način i to trošite na Allahovom putu, sigurno onda možemo postati sredstvo posredstvom nas će doći do revolucije u svijetu, odnosno duhovne revolucije. Allah nas je povezao s ovom revolucijom duhovnom. Allah je to obećao i dao je to obećanje obećano Mesiji alejhi selam. Mi ne treba da dovedemo do svjetovne revolucije. Zapravo duhovna revolucija je naš cilj. To je ono što mi moramo provesti i ostvariti. I mi treba da uputimo poruku časnog poslanika ljudima svijeta. Mi treba da utemeljimo jedinstvenost Allahovu i da ispunimo dužnosti prema Božjim stvorenjima. A ovo nije obična stvar. Allah dželle šanuhu ovo obećanje koje Allah dželle šanuhu da obećano Mesiji, da vrlo pobožni, predani ljudi čistog srca će ti biti dati, rekao obećano Mesija. Ovo su ljudi da bi ispunili tvoju misiju, oni će nuditi i činiti sve vrste žrtvovanja. Mi vidimo da obećano Mesija alejhi selam, spominjajući predanost članova svoje zajednice, kaže: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi, njegovi drugovi, pokazali su takav primjer istinitosti i pobožnosti da takav primjer se ne može naći u historiji svijeta. Ovi ljudi su radi njega podnijeli sve vrste teškoće i smatrali su to nečim jednostavnim i lahkim. U toliko mjeri da su ostavili svoju domovinu i trošili su svoj imetak i bogatstvo i svaku udobnost žrtvovali na tom putu. I on kaže: ja vidim da Allah dželle šanuhu je blagoslovio moju zajednicu u skladu s njihovim položajem i njihovim statusom i stanjem u kojem su. U poređenju sa položajem ashaba je mnogo viši i položaj ashaba u toku vremena obećanog Mesija alejhi selam je također bio visok, koji su primili Ahmedijat na njegovom ruci u skladu s prema njihovom predanošću. Allah im je dao žar i strast da pokažu primjere istinoljubivosti i odanosti. I onda spominjući o finansijskom žrtvovanju članova džemata, on kaže da u religijskim zahtjevima, kad ovi ljudi daju doprinose otvorenog srca, svako više ili manje u skladu sa svojim mogućnostima i sposobnostima, oni doprinose i Allah najbolje zna kakav je osjećaj predanosti i odanosti u ovim žrtvovanjima. On kaže: ja vrlo dobro znam da u našoj zajednici, naša zajednica je pokazala takvu predanost i istinoljubivost koju su ashabi časnog poslanika pokazali u svoje vrijeme. Jednom prilikom on je rekao članovima zajednice: visoki standard članova njegove zajednice, on je spomenuo kako su ovi ljudi u stanju da učine, da podnesu, da daju ovako velike žrtve. Obećane Mesije među ljudima koji su vjerovali u njega, njegovim sljedbenicima, oni su odbacili svjetovne želje i potrebe i dali su prednost religijskim potrebama i zahtjevima. Međutim, pitanje duh žrtvovanja i predanosti koju on stvorio kod svojih sljedbenika je među onim ljudima koji su dali zahtjev na njegovo zavjet bajata. Je li to ograničeno na njegovo vrijeme? Ne. Da je to bio slučaj takav, onda džemat ne bi napravio one korake ka uspjehu i napravio napredak ka visokom položaju. Allah je dao obećano Mesiji alejhi selam i rekao mu: ja ću ti dati popularnost, tvoje ime će biti poznato do dalekih mjesta u svijeta i bit ćeš popularan i počašćen. Dakle, vrlo odani
i vjerni članovi će biti podareni obećanom Mesiji za ovu svrhu. Slično tome da napravi reformu u svijetu kojim je Allah povjerio, da Allah je rekao da će poslije njega biti osnovana institucija hilafeta i da će kroz hilafet biti ispunjena misija obećanog Mesije. I predani ljudi vezani s ovom institucijom će obaviti ovu dužnost. Sada u ovo vrijeme mi vidimo da Allah dželešanuhu neprestano ispunjava svoja obećanja. To je zajednica predanih ljudi, oni koji su blisko vezani sa institucijom halifata, oni troše svoje živote, svoj imetak i sve što imaju. Danas ja ću najaviti novu godinu Tahrike Džedid i zbog toga ja želim da spomenem neke primjere ovih ljudi koji su učinili velike finansijske žrtve, finansijski se žrtvovali. Ne samo u bogatim zemljama, nego i u siromašnim zemljama, među onim ljudima koji su tek prihvatili Ahmedijat. Među njima, kako je Allah dželešanuhu među njima kod njih promijenio stanje njihovog srca. Bude čovjek iznenađen da uprkos što su siromašni i skuskih sredstava, oni ispunjavaju svoje obaveze, dužnosti. Iz Kanakri neko piše da ima jedna osoba, jedan čovjek. Tamo je imam u džami skupa sa članom džemata. Kad su rekli ovim novim Ahmedi o finansijskom sistemu i Tahrike Džedida, oni su rekli, jedan čovjek je rekao, ja lično sam davao predavanje o zekijatu, međutim nisam nigdje vidio ovako obuhvatan sistem, niti sam čuo o ovoj instituciji, ovakvom sistemu. I on je odmah platio ovaj doprinos i rekao, ja vam obećavam da ću u budući svaki mjesec sve naše zajednice će dati ove doprinose. Ovo su ljudi, Huzur kaže, koji pripadaju vrlo siromašnim dijelovima svijeta i standard siromaštva u Europi. U poređenju s tim oni su na najnižem nivou siromaštva. Međutim, u žrtvovanju oni su ljudi koji postižu najviše stepene u tome. I ovo nije ograničeno samo na jednu zemlju. Zapravo ova naklonost sada se širi u jako mnogo zemalja svijeta. Ja sam spomenuo Gina Karakari. Misionar sa obale Slonovače kaže da su otišli u neko selo da bi prenosili poruku i prenijeli smo poruku tamo ljudima koji su tamo živjeli. Svi muškarci, sve žene su slušali pažljivo našu poruku. Jedan čovjek je rekao, prije vas mnogi ljudi su dolazili ovdje, međutim mi nikada nismo prije čuli ovako prelijepu poruku. I zbog toga, poslije toga, 300 ljudi su se pridružili džematu i poslije toga, kad im je rečeno o finansijskom sistemu i Tahrike Džedid, kad im je rečeno o tome, i također smo to spomenuli u toku razgovora, da finansijska godina Tahrike Džedid je danas zadnji dan, onda je poglavica sela i imam rekli su seljanima, iako smo danas postali Ahmedi, mi smo se pridružili zajednici, džematu, međutim u svakom slučaju mi treba da uzmemo učešće u ovom blagoslovljenom programu. Tako da su seljani dali, ukupno 10.000 franaka su skupili i dali za Tahrike Džedid program. Onda, ovdje je još jedan događaj, primjer žrtvovanja iz Tanzanije. Tamo, u Monza oblasti, jedan Ahmedi tamo, njegovo obećanje bilo 200.000 šilinga i od toga 100.000 šilinga je već bio platio. Kad je onda 100.000 šilinga je još bio dug, kad je u oktobru Emirsa pisao njemu da ga podsjeti, je on skrenuo pažnju da treba još da plati 100.000 i da se uskoro završava godina Tahrike Džedid. On je rekao, ja sam trenutno na putovanju, međutim ja ću napraviti neki uređaj, nekako ću to urediti. Tako da je preko vozača autobusa poslao ovaj novac i rekao, ovo je moj doprinos i plaćanje je vrlo neophodno i rekao vozaču, čim stigneš tamo,
rekao je ime Mualima i rekao moraš, tako da je on dao ovom vozaču autobusa, dao ime i telefon i rekao čim stigneš molim te nazovi i da predam vas. Tako čim je došao vozač je rekao ja također sam poželio da budem Ahmedi, ja želim da budem Ahmedi. I ovaj vozač autobusa, njegova žena i djeca su primili Ahmedijet. Međutim, nije prihvatio Ahmedijet i nije bio potpuno zadovoljan. Međutim, on kaže ja sam bio potpuno, vidio sam da ljudi jako vole imetak, a mi smo siromašna zajednica. Kako je onda Allah dželešanu stvorio ove ljude koji troše na Allahovom putu i on je stvarno uistinu našao i ti uistinu nalazi zadovoljstvo kod trošenja svog imetka na taj način. I ovaj Ahmedi koji je poslao svoju doprinos kroz vozača autobusa, ova stvar je on poslao preko njega taj novac, upravo ta stvar je postala sredstvo i povod da ovaj čovjek primi Ahmedija. Dakle, doprinosi koji su napunjeni sa pobožnom namjerom, rezultat toga dolazi ponekad odmah. Finansijsko žrtvovanje koje je dato od imetka koje ljudi vole, to postaje sredstvo upute za pobožnu osobu. Na ovaj način Allah dželešanuhu koristi razna sredstva da omogući plodove. Emir Sab Senegala kaže da jedan član naših džemata, Omer Sahib, njegov otac koji nije bio Ahmedi, Bini Konak, on je došao i kad je bio jako bolestan, nakon pregleda doktora rekao da predložio operaciju prostate, međutim nije imao dovoljno para da plati ocu svom za operaciju i bilo mu je teško da snose tako veliki trošak i bio jako zabrinut. On je rekao kad je prva sedmica oktobra došla, u petak, u hudbi kad sam ja spomenuo ovome, narednog dana Omer Sahib je došao k meni, imam Kabe, molim te primi doprinos moj za Tahrike Džid. Emir Sahib je rekao ja znam tvoje stanje i tvoje stanje je već teško i otac ti je bolestan. Kako ćeš dati ovu žrtvu, ovaj doprinos? Ovaj čovjek je rekao ti si jučer spomenuo da je ovo jedna vrsta ugovora sa Allahom dželešanu, tako da u skladu s tim ja želim da dam ovaj doprinos. Tako poslije 2 dana kad sam išao da pitam, Rabi Sab kaže, imam kaže, o njegovom ocu, on je sjedio u stolici i Omer Sab je došao poslije nekog vremena i rekao je danas moj ugovor sa Allahom je bio uspješan jer moj otac se osjeća dobro i poslije nekoliko dana doktor je ponovo ga pregledao i rekao nema potrebe uopšte za operacijom. Dakle, poslije ovog događaja njegov otac je također dao zavjet bajata, prihvatio Ahmedijet. Ovo su ponekada ugovori u gotovini. Allah dželešanhu to napravi nekad s ljudem. Prošle sedmice ja sam spomenuo nekom čovjeku kako je on više volio da služi za džamiju i onda Allah dželešanhu za uzvrat je promijenio, napravio poseban aranžman da on dobije veliku sumu novca kao za uzvrat za to žrtvovanje. Svjetovne vrste osobe će to smatrati samo nekom slučajnošću. Međutim, oni koji vjeruju u Allah, oni čvrsto vjeruju da je ovo Allahov blagoslov koji su oni doživjeli. Kanokan Šasa, tamo je džema, također ima Kokondodo. Guanda. Ejub Sahib je ime ovog čovjeka. Kaže, ja nisam učestvovao u aktivnostima džemata. Moj sin je bio bolestan puno i ja sam imao puno troškova zbog njegovog liječenja. I on kaže, u lokalnoj ameli meni je data odgovornost sekretara za financije. Kad sam ja bio određen za financijskog sekretara, onda moje žrtvovanje financijsko mora biti za primjer za ostatak džemata. Sada
jedna osoba živi u dalekom, ili on ili neko drugi živi u dalekom mjestu, kaže kad sam ja određen za mjesto sekretara, onda moj financijsko učestvovanje mora biti bolje nego drugi. I rekao, ja sam onda počeo da redovno dajem doprinose i zbog blagoslova ovih doprinosa u mojim okolnostima je Allah dao da se promijeni puno najbolje, moj život je postao sretan i moj sin je također zaštićen od bolesti i ja osjećam da je sve ovo rezultat ovog financijskog žrtvovanja. Kad ljudi ima jedan izraz, fraza, da ljudi odreknu se svojih općenitih potreba i žrtvuju se. Međutim, to je zaista vrijedna tačka iza toga, a to je da osoba ne može steći ovaj položaj i ne može cijeniti dok ne daju osobit primjer. Kad pogledate na žrtvovanje siromašnih ljudi, onda to uvidite. Jedna žena iz Gambije koja je prihvatila Ahmedijet nedavno, ona pripada jednom selu i kad joj je rečeno o Ahmedijatu, odgovor onda ove žene je bio: u mojoj kući ima samo elasi da kupim rižu i riže je skoro nestalo. I ova žena je rekla da njen jedini sin koji pomaže cijelu familiju 2 godine, otišao je negdje 2 godine i mora da je umro jer se nigdje javi 2 godine. I skupa s tim ova gospođa je rekla, ja ću, ako možda ću naći nešto da jedem, ali ovo para što imam daću za Tahrike Džedid. I Allah Đelešanuhu rekla je, Allah će napraviti neki aranžman. Samo 3 dana poslije toga taj sin koji je jednostavno nestao 2 godine vratio se natrag. I skupa s njim donio je 10 velikih vreća riže sa sobom. I ovaj sin je rekao u toku ovog perioda koji je bio odsutan, radio je neki posao na gradnji i naučio je kako se zida, tako da je u selu bio u stanju da napravi dobre ugovore, da pravi ljudima kuće. I ova žena je onda rekla, ovo je blagoslov moje poniznog žrtvovanja u vrijeme kada je situacija moja bila vrlo teška. Zar to nije velika revolucija? Huzur kaže, zar ovo nije ogromna revolucija koju Allah dželešanu stvara u srcima ljudi? I zato što oni vjeruju u obećanog Mesiju. Ova revolucija je tamo stvorena. Sigurno je ovo duhovna revolucija. I pogledajte duhovno stanje ove žene. Da ona nije brinula se ni o čemu drugo. I tretman koji Allah pokazao o njoj zaista iznenađujući. Iz Malija misionar piše da je jedna Ahmedi žena koja je imala 80 godina, ona je redovno davala doprinos. Jedan dan došla je pješke i od kuće, i kuća je bila 1 kilometar dalje od misionarske kuće, došla je u misionarsku kuću, bilo je vrlo vruće i bilo je jako teško na vrućini. Misionar kaže, ja sam joj rekao, pa mogao sam ja doći tvojoj kući da to uzem. Međutim, ona je rekla, kad sam ja saznala o doprinosu i važnosti doprinosa, ja nisam htjela da izgubim sevap i nagradu i zato nisam uzela nosiljku, htjela sam da uštedim pare i da dam doprinos. Ovo su standardi ljudi koji su daleko od centra. I oni pokazuju ovakve primjere žrtvovanja. Kao što je Allah učvrstio njihovu vjeru kroz ovo iskustvo, da im Allah dadne snagu, da Allah dželešanu i dalje ojača njihovu, da im dadne još više snage. I iz Benina Zekrija Sahih spominje jedan događaj i kaže da u tamo zajednici, predsjednik zajednice izgubio je posao i bio je jako zabrinut zbog toga. U ovo vrijeme on je podsjećen bio da dadne doprinos za Tahrike Džedid. Poslije nekoliko dana
On je rekao, kad sam podsjećan o doprinosu, bio sam jako zabrinut i molio sam Allaha, molim te, stvori neka sredstva da budem u stanju da platim doprinos, da dadim doprinos. I noć sam proveo na vrlo uznemireno, bio sam vrlo uznemiren. Kad sam oklanjao fadžr sabah namaz, otišao sam u susjedno selo da tražim posao, nisam dobio posao. Međutim, jedan čovjek je išao negdje i prodavao je stoku, ja sam pomogao ovom čovjeku u nečemu, on mi je dao 500 franaka. 200 franaka sam kupio nešto hrane i dao sam 100 djetetu za školu, a 200 sam dao za članarinu. Allah me je toliko blagoslovio za ovu žrtvu da samo poslije 4 dana tačno on je dobio posao, našao je posao i vrlo brzo je dobio posao, odgovarajući posao. Ovo sigurno nije bio slučajno, ovo je sigurno veliki Allahov blagoslov. Ovo su događaji iz Afrike i također iz Indije. Inspektor za Tarike Džediz iz Indije piše da Andhra i Telangana u ovim provincijama, Shahabuddin Saheb je tamo inspektor, on kaže da jedan čovjek iz Hyderabada koji pripada vrlo siromašnoj porodici, počeo je posao sa 20.000 rupija i on ima malu jednu radnju. U vrijeme namaza on zatvori radnju. Ovo je zapravo put i način istinskog vjernika, kad vrijeme namaza dođe, oni zaustave svoj posao. I za godinu on je dao za 1 mjesec cijeli iznos za Tahrike Džidid. I ove godine također 60.000 rupija je dao za Tahrike Džidid. On živi u kući koju iznajmljuje, koju plaća kiriju. Ja sam mu rekao, zašto ne kupiš kuću? On je rekao, šta god da će se dogoditi, dogodit će se na isti način. Svijet se približava uništenju vrlo brzo. Kakva je onda svrha gomilanja imetka? Je bolje da potrošim na Allahovom putu. U Pakistanu jedan gospodin piše u Sialkotu, mi smo se stali tamo s Hadimom i 50.000 je bio njegovo obećanje. Kad sam mu rekao, ti treba da uvećaš doprinos sa 50.000 na 100.000. On ima posao, on izvozi cipele. Na početku on je davao doprinos 5.000, pa onda 10.000, pa 50.000 i onda 100.000. Sada on kaže, zbog blagoslova ovih doprinosa, fabrika koju je prije iznajmljivao, sada je kupio. Slično tome u Indoneziji, naš misionar od tamo piše da osoba od tamo, jedan čovjek je rekao, ja sam vozio motor, ja sam odlučio da vozim motor i to će biti vrlo zdravo za mene i za mog sina. Misionar mu je rekao, ti čini dove i budi redovan u doprinosu. Poslije toga on je dao doprinos za sebe i poslije za svoju familiju, za svoju porodicu. I za nekoliko dana Allah ga je blagoslovio, bio u stanju da kupi svoj motor. Sada u toj kući je umjesto jednog, oni sada imaju 3 motora i njihov prihod se uvećao. U Kanadi ovdje također ima nekih ljudi. Amir Saab kaže da 1000 je bilo obećanje i ne o nekom čovjeku govori, on je uvećao dalje doprinos i već je platio. Iz ovog razloga on to plate na samom početku tako da mogu steći Allahov blagoslov. I za džamiju također oni su dali mnogo para. Slično tome, ovdje također imamo vrlo primjere kako ljudi uvećavaju svoju vjeru. Jedna žena kaže, njen muž je uveče neko telefonirao da je neko dao ček. I ja sam rekao da će to biti $1000. Ona je rekla, ja sam se brinula da platiti ovu $1000
da je to Allah napravio aranžman, da je to 1000 funti. Tako ovdje su osnovani novi džemati. U Hrvatskoj misionar kaže, čini mi se Hrvatskoj, da ljudi, ipak ima mnogo siromašnih ljudi i ima ljudi koji uopšte nemaju nikakvog prihoda. Ovi ljudi ili dobivaju pare od svoje rodbine, ili dobiju privremeni posao 1 ili 2 dana i žive na tom prihodu. Tamo jedan Ahmedi koji je vrlo naklonjen da radi posao džemata, da obavlja posao džemata i cijelo vrijeme troši za ovu svrhu. Međutim, kad ne radi posao džemata, njegova želja je da nešto radi što je korisno džematu. Za zadnju godinu dana on je skupljao prazne konzerve, tako da to može dati da se to obnavlja i da dadne te pare. Godinu dana je skupljao te prazne konzerve i dao da se to u recycling. Dobio je samo $30 za to i pravo je došao u misionarsku kuću i dao $10 za doprinos. Ja se izvinjavam, ne znam iz koje je ovo zemlje primjer. I rekao je to za Tahrike Jadid, molim vas uzmite, kakav god posao on obavlja i radi i šta god zaradi, i sav napor koji on čini, trećinu toga on ulaže za džemat napora. Iz Njemačke sekretar Tahrike Jadid kaže da ima jedna žena koja nije htjela da kaže svoje ime. Ona je došla u kancelariju Tahrike Jadid programa i sav nakit koji je imala, ona je dala za Tahrike Jadid i jako je puno bilo tog nakita, da je cijeli sto bio prekriven nedim nakitom. Ogrlica, naruknice, prstenovi, sve ove stvari, bilo je u obilje puno tih stvari, ona je sve to dala za Tahrike Jadid. Rekla je, ja ne želim da se moje ime zna, tako da moje žrtvovanje bude potpuno radi Allaha. Ukrasi. Ovo je slabost žena da vole svoje ukrase, a ovo je primjer Ahmedi žena koje daju svoj nakit radi Allaha. Jedna žena koja se srela sa mnom rekla, ja sam dala sav svoj nakit za doprinos, za džamiju ili za neke druge dobre svrhe, dobrotvorne svrhe. Međutim, njeni svekar i svekrva, njima se to ne dopada, zašto sam ja sve to dala. I oni me bockaju i prebacuju mi zbog ovog žrtvovanja. Međutim, Allah dželešanu blagoslovljava ljude koji se žrtvuju za njegov put i ova žena koja se žrtvovala radi Allaha, Allah će sigurno blagosloviti ovu ženu. Međutim, ovi ljudi treba zaista da se brinu, ovi koji zaustavljaju bilo koga da učini bilo kakvo žrtvovanje, žrtvu radi za religiju. Allah je taj koji daje imetak. Ovi ljudi koji su nezahvalni, oni su gubitnici i oni treba da ovo zapamte. Tako takvi ljudi, oni imaju razne vrste razmišljanja, treba da čine obilato istikfar. U Rusiji ima nekih primjera žrtvovanja. Jedan čovjek, Linar Sahib, kaže da je njegovo stanje bilo vrlo oskudno. On je živio u iznajmljenoj kući i u finansijskom žrtvovanju stajale su njegove obaveze da ih ispuni. Međutim, obaveznu doprinos i Tahrike Jadid on je plaćao koliko god je mogao i kroz blagoslov ovih doprinosa i sa srećom, kaže, moja žena je dobila zaposlenje i vlada nam je dala smještaj i sada je financijska situacija mnogo bolja naša. I Allahovom milošću on je rekao, mi imamo auto ili 2. Ovo je sve blagoslov Allah i blagoslov davanja doprinosa. Prvo, financijski mi smo bili vrlo u stisci, međutim, sada se naša situacija uveliko popravila. Tako da u Rusiji su ljudi blagosloveni, u Indoneziji, u Africi, u Evropi isto tako. Dakle, sve
I tvrdnja Allah Đelešanu se vrlo jasno izjave Allah, govor Allahove sigurno dokazuju istinitost da zajednica bogobojaznih ljudi i oni koji većavaju svoju vjeru da će tim ljudima Allah dati obilato i naknaditi im i Allah će uvećati njihovu vjeru. U finansijskom žrtvovanju jako je mnogo primjera i priča o tome koji su meni došli da mi Rezur kaže, ali teško je da odlučim koje da iznesem i da vam predstavim. Ja sam uzeo samo nekoliko da vam o njima kažem. Skoro u svakoj zemlji, kao što sam rekao, ljudi koji tamo žive, on tako postupaju, ovakav je postupak Allah. Oni koji se oslanjaju na Allaha i čine žrtvu radi njegovog puta, Allah ih obilato blagoslovi. Čovjek koji zna i koji je mudar, ovaj dokaz je dovoljno dobar za istinitost Ahmedijata, kako kao rezultat ovih žrtvovanja Allah blagoslovljava ove ljude koji čine žrtve. Razlog je da ovi doprinosi su dati i potrošeni za propagiranje religije Islama. Svjetovni ljudi također daju doprinose, međutim njihovi vlastiti troškovi su mnogo viši. Međutim, u bogatim zemljama i njihovi ljudi i doprinosi koje oni daju potrošeni su na ove zemlje gdje se grade bolnice, škole i stotine džamija svake godine izgrađeno. I potrebne su pare za ove svrhe. I to se uzima od Tahrik Džedid sredstava i također za MTA milioni su potrošeni za ovu svrhu. Iako ima sekcija MTA doprinose gdje ljudi daju doprinose, međutim troškovi su mnogo viši od toga. U pogledu MTA ja želim da kažem da u skladu prema procjeni ovdje broj ljudi koji treba da gledaju MTA nije toliki ili barem ne gledaju direktno moju hudbu petkom. Džemat troši jako mnogo para. To je radi odgoja džemata. Dakle, ako je razlika u vremenu, kad se ponavlja, mnogi neahmedi slušaju hudbu i pišu meni i kažu mi nismo članovi zajednice, ali slušamo hudbu. Allah Đelešanuhu je napravio MTA sredstvom povezivanja članova džemata sa hilafetom. Ako u kućama vi nećete posvetiti pažnju ovoj stvari, onda postepeno vaša djeca će se udaljiti od zajednice. Allah Đelešanuhu obećanje koje je dao obećano Mesiji sigurno će biti ispunjeni inšallah. I predani ljudi će biti tu i vi ćete vidjeti da ljudi koji prihvataju tek Ahmedije da oni imaju predanost. Ali nemojte da budu novi Ahmedi koji sve uzmu, a da stari Ahmedi se samo ponose da su njihovi preci bili ashabi, da su oni stari Ahmedi. Allah nema odnosa ni sa kim, nema veze. Ako stari Ahmedi udalje se, onda jednostavno ova činjenica da su njihovi preci bili ashabi ili su bili povezani s tim ljudima ili u rodbini, to im ništa neće koristiti. Mudrost je u tome da prije nego što se ova stvar dogodi, povežite sebe sa hilafetom, a najbolji metod za to koji je Allah dao je MTA. Koristite ovaj metod. Iako je mnogo drugih programa koji dolaze preko MTA, ali barem morate slušati hudbu petkom. A ne da Murabi sad vam prenese kratki sadržaj. Velika je razlika između slušanja cijele hudbe i da slušate samo kratki sadržaj. Kao što sam rekao, sada nova godina Tahrik Džedid počinje i stara godina se završava. Ja najavljujem novu godinu u Kanadi
Ja mislim, prvi put se ovo najavljuje iz Kanade. Ovo je blagoslov Allaha dželešanuhu na džematu, da sada se džemat jako proširio od 1994. Neka organizacija su se hvalila da će uništiti džemat i mislili su da će uništiti potpuno zajednicu našu džemat. U Kadijanu isto tako. U to vrijeme Hazreti Muslima od drugih halifa je najavio, uveo ovu Tahrike Džedid, ovaj program, i započeo je plan da pošalje misionare svuda u svijetu. I opsežan plan je napravljen za to. Za Tahrike Džedid sada, Allahovom milošću, u svakoj zemlji svijeta mi imamo Ahmedija džemat je dobro poznat u svim zemljama svijeta. U 209 zemalja je džemat osnovan Allahovom milošću. I danas, kao zajednica Ahmedija, to je džemat Ahmedija, nad kojim nikad sunce ne zalazi. Bilo je vrijeme kad je Harar, ta organizacija, željeli da potisnu poruku Ahmedijata u Kadijanu, dok mi danas vidimo da sa zapadnih granica svijeta poruka obećanog Mesija alejhi selama, sluga obećanog Mesije alejhi selama prenosi ovu poruku do udaljenih predjela i obećanje koje Allah dželešanuhu dao obećanom Mesiji ispunilo se na veličanstven način. Veličanstveno se ispunilo to obećanje. Dakle, ovo treba svi Ahmediji da zapamte, da su ovo stvari koje na njih stavljaju određene odgovornosti i njihova je dužnost i odgovornost da ispune ove dužnosti, da vas Allah dželešanuhu sposobi za to. Sada ja ću najaviti novu godinu Tahrike Džedid programa i prema tradiciji ja ću spomenuti neke cifre. Allahovom milošću, ova godina Tahrike Džedid, koja se završi 31. oktobra i od 1. novembra je počela nova godina Tahrike Džedid programa. I ovo je nova godina koju ja najavljujem Allahovom milošću prema izvještajima koje sam primio u Tahrike Džedid. Džemat ove godine 11 miliona funti iznosi financijsko žrtvovanje koji su članovi dali u obliku doprinosa, alhamdulillah. Ovaj iznos u poređenju s prošlom godinom je 1,7 miliona više nego prošle godine. Položaj džemata je ovako, Pakistan kao i uvijek je na prvom mjestu. Osim ako to izuzmemo, onda je prva Njemačka, druga Britanija, 3 je Amerika, 4 Kanada, onda 5 Indija i Australija 6. Jedan džemat na Srednjem istoku, zatim Indonezija, još jedan džemat na Srednjem istoku i 10. je Gana. 11. je Švicarska. Po glavi nije izvještaj ovdje. Ja sam to spomenuo što je ovdje spomenuto. Na bazi davanja doprinosa po glavi u skladu s tim istaknute zajednice su, Huzur kaže, Amerika, Švicarska, Velika Britanija, Njemačka, Švedska, Japan, Kanada, i prije toga mi ne spominjemo zajednice na Srednjom istoku, na 5. mjestu ili 5 džemata. Na 5. mjestu su te zemlje sa Srednjeg istoka. Među afričkim zemljama Mauricijus je prvo, zatim Gana, Nigerija, Gambija, Južna Afrika, Burkina Faso, Kembrin, Sierra Leone, Liberija, Tanzanija, Gambija i Mali. Broj učesnika ove godine 90.000 ljudi više učestvuje u ovom programu
1,4 milijuna je ukupan broj ljudi koji daju doprinos. Najviše Beninu, Nigeriju, Mali, Burkina Faso, Ghana, Liberija, Senegal i Kamerun. Oni su obavili vrlo dobar posao za ovu svrhu. I ovo je nešto što svi džemati širom svijeta treba da posvete pažnju ovome. Dati su doprinosi. Za ove umrle pretke i rodbina je dala doprinose za njih. U Pakistanu su 3 velika džemata. Prvi je Lahore, zatim Rabva i Karači treći. Osim toga, 10 gradova stiču Islamabad, Multan, Guwahati, Sholatpur, Gujranwala, Hyderabad, Afsabad, Miawali, Gudli, Hanaval i Bahawalpur. 10 oblasti koji se ističu u svojim žrtvovanjima, uprkos siromaštva, doprinosi u Pakistanu, Sialkot, Faisalabad, Sialgoda, Gujarat, Markot, Bukhara, Naroval, Mirpur Pas, Tubakvesin, Madinabagdin, Malikpur, Azad Kashmir. U Njemačkoj prvi 10 džemata su Rudermark, Neuss, Weingarten, Raunheim South, Pforzheim, Limburg, Cologne, Oplands, Nida i Mahdiabad. I 10 lokalnih, ovi za svoju umrli koji daju, Hamburg, Frankfurt, Grosgerau, Vollfilden, Walden, Wiesbaden, Ditzenbach, Offenbach, Mannheim, Darmstadt i Richtad. I ukupno skupljeno je 5 oblasti u Engleskoj, London B, London A, Midland, North i South ih oblasti. 10 velikih džemata su džamija Fazl broj 1, Usher Park, Glasgow, New Malden, Islamabad, Chillingham i Wimbledon Park. Po glavi doprinos i plaćanje doprinosa. Southwest, Islamabad, Škotska, Midland i Northeast. Sjeveroistok. U veliki džemati su Bromley, Beaton Spa, Islamabad, Scamport, Birmingham South, Worcester Park, Chillingham, Bournemouth, Southampton i džamija Fazl i Mosque West. U Kanadi lokalni džemat Peace Village koji su dali za svoje pretke. Peace Village. One Calgary, Rampton, Vancouver i Silka. Ja se izvinim ako nisam izgovarala ova imena pravilno. Milton West, Durham, Saskatoon South, Saskatoon North, Milton East, in Regina. Huzur kaže, MSM Lai ministar džemat je vrlo aktivan i predsjednik je vrlo aktivan. I stanje ljudi u financijskom smislu. Međutim, nemaju položaj nikakav ovdje da se spomenu među 10 ili ovih neko najuspješnijih. U Ameriki je Silicon Valley, Detroit, Seattle, York, centralna Virginia, Silver Spring, Central Jersey, Triangle, West i Angeles. U Indiji prvi 10 džemata su Karalai, Calicut, Kerala, Hyderabad, Pataprim, Kerala, Kadian, Kananau Town, Kerala, Delhi, Calcutta i Salur, Tamil Nadu.
10 provincija u Indiju, Kerala, Andhra Pradesh, Tamil Nadu, Jammu Kashmir, Odisha, Punjab, Bengal, Delhi, Maharashtra. U Indiji zadnjih nekoliko godina oni pravi dobar napredak. U Australiji prvih 10 džamata su ovdje također ljudi idu naprijed. Melbourne, Berwick, Castle Hill, ACT Canberra, Mostyn Park, Brisbane, Logan, Pensit, Melbourne, Longbourn, Adelaide South, London i Melbourne East. Što se tiče davanja po glavi, 10 džamije su Norton City, Calburn, Darwin, Parramatta, Melbourne, Berwick, Western Park i Castle Hill. Da Allah Đelešanu blagoslovi sve ljude koji su učestvovali, dali doprinose i da Allah blagoslovi njegove ličnosti i njegov imetak i da Allah primi njihovo žrtvovanje. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.